Britanski naučnici otkrili su da aktivni sastojak koji se nalazi u preparatima protiv insekata može da ubije COVID-19, navodi se u izveštaju. U preliminarnoj studiji istraživači iz Britanske laboratorije za nauku i tehnologiju u oblasti odbrane utvrdili su da citriodiol može pomoći u borbi protiv koronavirusa. Smatra se da repelenti protiv insekata koji sadrže citriodiol nisu dovoljno sami da zaštite ljude od virusa, ali mogu se koristiti kao dodatni sloj odbrane zajedno sa maskama za lice, pranjem ruku i drugim zdravstvenim preporukama. Citriodiol, koji ima odobrenje Američke agencije za zaštitu životne sredine, potiče od lišća i grančica drveta eukaliptusa citriodora. Jacqueline Watson, direktorka kompanije Citrefine, koja proizvodi aktivni sastojak iz prirodnih izvora, ranije je rekla da je optimistična da to može pomoći zaustavljanju širenja virusa. Ono što možemo reći je da mi smatramo da postoji velika šansa da može da deluje protiv ovog virusa, ali naravno da ga treba temeljno testirati, rekla je ona.